Dobro večer, gledate Dnevnik ovog kanala. Ja sam Kenan Ćosić, evo što izdvajamo. U Dnevniku otkrivamo s kim se tajno sastala Angelina Einhorst tokom posljednje posjete našoj zemlji. Analiziramo ponašanje Milorada Dodika u sudnici, ali i reakciju i poteze sudije Mirsada Strike. Dodikov cirkus nema prolaz. Uvozući napadnuta srpska povratnica, napadači u bijegu, donosimo i priču o bošnjačkom povratniku kojem komšije zagorčavaju život. Medijska grupacija Oslobođenje saznaje da se Angelina Einhorst, generalna direktorica za Evropu u službi za vanjske poslove Evropske unije, tokom posljednje posjete našoj zemlji prošle sedmice, tajno sastala s predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Sastanak je, preciziraju naši izvori, isplaniran u Briselu i sve vrijeme vođen pod egidom tajno. Nakon ekspedicije zvaničnika iz Bosne i Hercegovine u Brisel ove sedmice, ovo pitanje se doima više nego logičnim, tim prije što je sam Dodik, svjedoče briselski kuloari, obećao Evropskoj uniji još jednu šansu, prihvatajući obavezu vlastite kooperativnosti u narednom periodu, prvenstveno u vezi sa zakonom o sudu i umanjenjem intenziteta progona stranih sudija iz Ustavnog suda BiH. Einhorst se u javnosti BiH često upoređuje sa Catherine Ashton, koja je svojedobno banula u Bosnu i Hercegovinu i otputovala u Banja Luku da bi kao smirila Dodikov referendum o pravosuđu, a na kraju ga mijenjala za ispraćaj stranih tužitelja i sudija iz Bosne i Hercegovine. Postavlja se jednostavno pitanje da li je poslije Einhorst na redu Ustavni sud Bosne i Hercegovine. A u nastavku priča o slici profesionalizma i neutralnosti koju je jučer tokom suđenja Miloradu Dodiku pokazao sudija suda Bosne i Hercegovine Mirsad Strika. Bahato i nadmeno ponašanje Dodika koji se našao na optuženičkoj klupi mnoge podsjeća na ponašanje Vojislava Šešelja u Haškom tribunalu. Ipak, sudija koji iza sebe već ima osuđujuće presude Fadilu Novaliću, Selmi Cikotiću, nije dozvolio da ga predsjednik Republike Srpske uvuče u svoj i cirkus onih koji su ga dopratili u sudnicu. Milorad Dodik u sudnici odbija ustati, breca se na sudskog policajca, puni više sudnica svojim pristalicama da bi ga dočekali aplauzom. Ukratko, primitivizam i cirkus i u sudnici i izvan nje. Sudija Mirsad Strika skrenuo je pažnju na to da se mora poštivati red i da aplauzi koji su se čuli nisu dozvoljeni. Generalno ono što treba uvijek naglasiti, što se naglašava, jeste da je za svaki sudski postupak, makako on bio, kao što se običajno kaže, visokog profila, je važno da ostane u okvirima zakona, kako procesnog, tako i materijalnog u okviru pravila struke. Iskusne sudije su to u stanju, čak i kada je to u nekim slučajima vrlo teško. Denis Đidić, izvršni direktor Birna BiH, kaže da ono što je vidljivo jeste da će Milorad Dodik i njegova odbrana nastojati da obesmišljavaju postupak i da će narativi koji su vidljivi u političkom smislu, posebno u vezi sa omalovažavanjem suda BiH, prelijevati se u sudnici. Vidimo da su i mediji koji su pod kontrolom SNSD-a upravo okrenuti ka tome da od ovog postupka prave medijski spektakl koji prati glavne kritike koje godinama čujemo iz RS-a prema državnom pravosuđu. Ovdje se pojavljuju dva problema. Prvi problem je da se u slučaju Dodika on, recimo, izbaci iz sudnice kada ne ustane sudiji. To će se koristiti za sve jače napade na sud iz Republike Srpske i upravo jačati propagandu koju čujemo. S druge strane, ukoliko se, kao juče, dopuste njemu iznimke, šta će spriječiti bilo kojeg drugog optuženika u budućnosti da traži ista prava i pravila? Sud je tu postavljen u skoro nemoguću misiju. Ne treba zaboraviti da se on ismijava i šprda sa Ustavnim sudom, sa parlamentom Bosne i Hercegovine, sa svim međunarodnim institucijama i naravno da je Mirsad Strika nemoćan. Da sam bio na njegovo mjesto, ja bi mu izrekao kaznu, novčano udaljenje, a kasnije bi tražio pritvor. Ja bi tako uradio, a sad nekada kako hoće. Postavlja se pitanje da ako se Dodiku toleriše neustajanje pred sudom, da li se tako može ponašati i svaki drugi građanin?
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na prijedlog Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa donijelo je odluku o kriterijima za imenovanje članova Komisije za koncesije Bosne i Hercegovine, jer je dosadašnjim članovima istekao mandat. Komisija za koncesije BiH ima 7 članova, po 3 iz Federacije iz Republike Srpske te jednog iz Brčko distrikta. Ustavni sud BiH je krajem januara ove godine donio rješenje kojim je utvrđeno da komisija nije izvršila odluku koja se tiče izgradnje hidroelektrane Bugbijela od 16. jula 2021. godine, te je rješenje o neizvršenju dostavio tužilaštvu. Suština predmeta koji je da vlast Republike Srpske želi raspolagati državnom imovinom i hidropotencijalom rijeke Drine, iako je ona teritorijalna voda Bosne i Hercegovine, a ne jednog entiteta. Također, Vijeće ministara je na tragu rješavanja pitanja odluke o kvalitetu nafte i naftnih derivata, budući da su usaglašena rješenja kojim bi bio implementiran drugi energetski paket kao obaveza BiH prema energetskoj zajednici. Treba istaći da smo upravo zbog toga što nismo imali adekvatnu odluku o kvalitetu nafte i naftnih tečnih derivata imali određene sankcije Evropske energetske zajednice u jednom ili dva slučaja, i to govori o tome da sad možemo, i to ću sigurno iskoristiti priliku već iduće nedelje, da sa sekretarijatom energetske zajednice to pitanje rešimo, s obzirom na činjenicu da u samoj fazi predlaganja odluke o kvalitetu nafte i naftnih tečnih derivata smo na sadržaj imali zeleno svjetlo Evropske energetske zajednice i vjerujem da sada sankcije po tom osnovu mogu biti ukinute. Ambasada Rusije u Bosni i Hercegovini oglasila se povodom jučerašnje sjednice Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira. Ponovili su da Christian Schmidt nije visoki predstavnik u BiH, te poručili da pokušaj pojedinih članova PIK-a da tvrde suprotno ne znače legitimizaciju Schmidta, već delegitimizaciju Upravnog odbora. Zato se zaključci ne mogu smatrati stavom međunarodne zajednice, poručili su iz ruske ambasade. Naveli su još da licemjerno izgledaju mantre o podršci jedinstvu, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, kada pristupom pojedini članovi PIK-a svjesno podrivaju jedinstvo i suverenitet i teritorijalni integritet zemlje. Reakciju su zaključili pozivom stranama u BiH da odbace vanjsko mentorstvo, te pokažu mudro strpljenje i kompromisni pristup, a radi stvaranja istinski nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine. Srpska povratnica, 70-godišnja Ljeposava Petković, napadnuta je u mjestu Vozuća kod Zavidovića. Iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona saopćeno je da je riječ o razbojništvu, te da su dva nepoznata lica nasilno ušla u kuću i tražila novac, te pobjegli u nepoznatom pravcu. Kod Petković su konstatovane lakše tjelesne povrede, a policija poduzima mjere na rasvjetljavanju slučaja. Petković je za agenciju Srna rekla da su joj razbojnici sjekirom razvalili vrata, a potom joj tražili novac. Kada im je rekla da nema novca, jedan od napadača pozvao je drugog da bježe. Iako veliki broj povratnika Bošnjaka u Republiku Srpsku živi u miru, to nije uvijek slučaj. Jedan takav primjer dolazi nam iz sela blizu Rogatice. Komšije našem sagovorniku čine sve kako bi mu otežali život. Priča Kenana Čopre i Amira Papića. Nadžad Herceglija jedini je povratnik u selo Bjelogorci u blizini Rogatice. 2008. godine odlučio se zastalno vratiti, i to zajedno sa svojom petočlanom porodicom. Život u prvim godinama povratka tekao je mirno, no onda su krenuli problemi sa komšijama, tačnije sa jednom komšijskom porodicom. Kasnije su nastali problemi samo od stanice do kuće ovdje, od strane ovih Abazovića djece. Presetali su i zasetali, skidali se goli ovi muškarci prema mojoj djeci ženskoj. Tako prijavljivali smo policiji, nešto su reagovali, ali to je sve kratko trajalo opet po istome. Nedžadu je 2018. godine od strane porodice Abazović otrovano troje krava i troje teladi. Ovaj slučaj dobio je i sudski epilog u kojem je Abazović Ana uslovno kažnjena. Prijavio u stanicu policije, veterinari su izašli, policija. Utvrdili su da je urea, brašno i so smjesa donesena u tu moju bašću srešena, i onda te tri krave koje su bile jače, one su tu uzele veliku količinu i na licu mjesta pocrkale.
Nedžad i njegova porodica najviše strahuju od fizičkog napada. U jednom od ranijih napada nanešene su mu teške tjelesne povrede i to pred njegovom maloljetnom kćerkom. I prebaciva u desnu ruku, ja samo vidim to da mu osta sjekira u desnoj ruci, a lijevo me udara od ozgo preko vrata. Ali prije toga mi je sovo balijsku majku i govorio šta ga pratim, što idem iza njega. I kaže, osjeće nam glave oba dvome i nabiti nakolje pored naših djeda i mojih roditelja. I ja sam osjetio samo jedan udarac preko vrata i više ne znam ništa kasnije. Izgubio svijest. Valjda sam izgubio svijest. Samo sam ko kroz asan osjetio glas moje kćerke. Tako plaće i kaže, babo, otišao je. Nakon svih neugodnosti, trauma i problema, Nedžadova najmlađa kćerka psihički je oboljela. Ni ostali članovi porodice nemaju mentalni mir, no za njih preseljenje sa ognjišta nije opcija. Na svom imanju drže mnogobrojnu stoku, što im predstavlja glavni izvor novca. Na funkciju zamjenika načelnika opštine Srebrenica jučer je stupio Momčilo Cvjetinović iz SDS-a. Na funkciju je imenovan nakon smjene SDA-ovog Hamdije Fejzića. Danas, nakon stupanja na dužnost, kancelariju Cvjetinovića je osveštao srebrenički paroh Aleksandar Mlađenović. U obrazloženju smjene navedeno je da Fejzić nije prisustvovao sjednicama i kolegiju Skupštine, te da je učestvovao u organizaciji obilježavanja Dana državnosti i Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ilija Cvitanović, predsjedavajući parlamentarne komisije za nadzor nad radom obavještajno-sigurnosne agencije BiH, poručio je za BHRT da nema podataka o tome da na prostoru entiteta Republika Srpska postoje ruski kampovi za vojnu obuku, te da u Federaciji BiH nema ISIL-ovih spavača. Smatra da političari ne bi trebali davati izjave bez pokrića, te ih je pozvao da se obrate državnim institucijama i traže od njih odgovore. Zaključio je da je Bosna i Hercegovina, bez obzira na vanjske utjecaje, u ovom trenutku sigurna zemlja i da građani sigurno mogu biti mirni. Edin Gačanin, označen kao jedan od najvećih svjetskih trgovaca drogom, sklopio je sporazum sa tužilaštvom u Nizozemskoj, prenose mediji. Po tom sporazumu Gačanin je osuđen na 7 godina zatvora i novčanu kaznu od 1 000 000 €. Presuda se odnosi na uvoz 2 pošiljke kokaina 2020. godine u ukupnom iznosu od više od 2400 kg preko luka Rotterdam i Hamburg, te uvoz hemikalija za proizvodnju kristalnog meta. Za Gačanina se još kaže da je rukovodio transportom kokaina u Europu iz Perua, a DEA je 2017. godine Gačanina okarakterisala kao vođu Tito i Dino kartela koji je djelovao iz Dubaja i sarađivao s klanovima iz Irske i Italije. On se nalazi na američkoj listi sankcija od marta ove godine, a uhapšen je u Dubaju prošle godine zajedno sa desetinama drugih osumnjičenih. Poznati banjalučki advokat Dragan Stupar uhapšen je u akciji banjalučke policije. Prilikom pretresa prostorija koje koristi, policija je pronašla nekoliko pištolja i više stotina metaka, potvrđeno je u MUP-u Republike Srpske. Kako javljaju mediji, protiv Stupara je podneseno 13 izvještaja zbog porodičnog nasilja nad bivšom suprugom, a uhapšen je zbog sumnje da je počinio krivična djela porodično nasilje, nedozvoljena proizvodnja ili promet oružja i eksplozivnih materijala i napad na sudiju ili javnog tužioca. Interpol je raspisao potjernicu za Milanom Radojičićem zbog dešavanja u Banjskoj na Kosovu. Potjernica je raspisana na osnovu zahtjeva Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova, a mediji u Srbiji objavili su da su raspisane potjernice za još 11 osoba povezanih sa napadom u Banjskoj. Naoružane grupe Srba napale su 24. septembra kosovsku policiju i tom prilikom je ubijen policajac Afrim Bunjaku, a još trojica su ranjena. U oružanim sukobima koji su uslijedili ubijena su još trojica srpskih napadača. Nekoliko dana nakon što je objavljen snimak, Radojičić je preuzeo odgovornost za napad.
Veliki broj Palestinaca je ubijen i ranjen u napadima koje je izraelska vojska izvela u raznim dijelovima pojasa Gaze tokom prošle noći. Prema palestinskoj novinskoj agenciji, izraelska vojska nastavila je s napadima na izbjegličke kampove Al-Nusrejat i Al-Magazi u centralnom dijelu, te na izbjeglički kamp Jabalija na sjeveru i na gradove Khan Yunis i Rafah na jugu. Najmanje 17 ljudi, većinom djece, ubijeno je, a desetine povrijeđeno u napadu ratnih aviona na kuću u kojoj su se raseljene porodice sklonile u izbjegličkom kampu Al-Magazi. Mrtvi i ranjeni prevezeni su u bolnicu Nasser. Turska i Grčka objavile su Atinsku deklaraciju o prijateljskim i dobrosusjedskim odnosima tokom današnje posjete turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana glavnom gradu Grčke. Prepoznajući obnovljenu volju za saradnjom između vlada dviju zemalja i naglašavajući da veze između dva susjedna naroda kriju potencijal da značajno povećaju prosperitet i dinamiku regiona, u deklaraciji je naglašena potreba da se nastavi zajednički rad za dobrobit oba društva u atmosferi prijateljstva i međusobnog povjerenja. Kako se navodi u deklaraciji, dvije zemlje su naglasile da su opredjeljene za njegovanje prijateljskih odnosa, međusobnog poštovanja, mirnog suživota i razumijevanja i traženja rješenja za svaki spor između njih u skladu s međunarodnim pravom. Ne postoji problem između Turske i Grčke koji se ne može riješiti. Nadamo se da ćemo naše probleme riješiti konstruktivnim dijalogom, dobrosusjedskim odnosima u okviru međunarodnog prava. U interesu je čitavog regiona da se postigne pravedno, trajno i održivo rješavanje kiparskog pitanja na bazi stvarnog stanja na otoku. Želimo da Egejsko more pretvorimo u more mira i saradnje. Želimo da zajedničkim koracima budemo primjer svijetu. Učenica u Rusiji je iz Sačmarice upucala nekoliko drugarica iz razreda. Jedna je smrtno stradala, pet je ranjeno. Nakon toga je izvršila samoubistvo. Pucnjava se dogodila u školi u Brjansku, regionu koji graniči s Ukrajinom. Jedna od povrijeđenih osoba je u teškom stanju. Preliminarna istraga pokazala je da je 14-godišnja djevojčica u školu ponijela sačmaricu iz koje je pucala na drugove iz razreda, objavio Istražni komitet Rusije. Otac djevojčice odveden je na ispitivanje kao svjedok. Ministarstvo unutrašnjih poslova Rusije istražuje motiv pucnjave, koja je jedna od nekoliko u školama Rusiji posljednjih godina. Policija je neutralisala napadača koji je ubio tri osobe, teško ranio jednu u univerzitetskom kampusu u američkoj državi Nevada. Napadač je ubijen u uzvratnoj vatri snaga sigurnosti koje su pozvale ljude u tom području da napuste mjesto događaja i odu na sigurna mjesta. Policija Las Vegasa objavila je da su poginule tri osobe, jedna teško povrijeđena. Američka federalna uprava za avijaciju privremeno je zaustavila letove do međunarodnog aerodroma udaljenog oko 3 km od kampusa, a nastava je obustavljena. Profesor koji je bio u učionici u trenutku napada naveo je da su se oni njegovi učenici sakrili ispod stolova. Američki predsjednik Joe Biden izrazio je saučešće porodicama poginulih i pozvao republikance da zabrane poluautomatsko oružje. Za kraj informacija da je najbolja plivačica Lana Pudar osvojila bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu u malim bazenima koje se održava u Rumuniji. Ona je do medalje stigla u disciplini 200 metara delfin. Sutra će plivati i kvalifikacije u disciplini 100 metara. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i doviđenja.